Ruske oružane snage probile su liniju odbrane OSU na dva položaja kod sela Stelmahovka u Ulmru, izjavio je za RIA Novosti vojni ekspert, penzionisani potpukovnik Lnra Andrej Maročko. Na Svatovsko-Kremenskom pravcu neprijatelj je pretrpeo ozbiljan udarac po bokovima. Tokom aktivnih borbenih dejstava, OSRF je uspela da probije ukrajinsku liniju odbrane na dva sektora u blizini Stelmahovke. Napredovanje naših snaga jugozapadno od Novoselivskog i zapadno od Andrejevke izvršilo je pritisak na bokove ukrajinskih snaga. Faktički je počelo opkoljavanje neprijateljskih uporišta, rekao je Maročko. Prema njegovim rečima, ukrajinska komanda je, zbog složene operativno-taktičke situacije, strogo zabranila vojnicima OSU da napuštaju položaje na ovom sektoru, što će neminovno dovesti do velikih gubitaka,